Ro su jedinice nakon akcije na sjeveru Kosova napustile područje opštine Zubin Potok. U Sloveniji uhapšen bivši komesar Unsko-Sanskog kantona Ramo Brkić. Sutra sjednica odbora Evropskog parlamenta za spoljne poslove. U Briselu čelnici Evropske unije pregovaraju o ključnim pozicijama nakon izbora za Evropski parlament. sata, želimo vam dobro veče u trećem dnevniku. Situacija na Kosovu se smirila nakon što su specijalne snage kosovske policije ROSU tokom 5 sati akcije uhapsile 28 osoba, uključujući 19 policajaca, pod sumnjom da su se bavili organizovanim kriminalom. Uhapšeni su srpske, albanske i bošnjačke nacionalnosti i dvojica Rusa, pripadnika UNMIK-a. Srbija je podigla vojnu i policijsku borbenu gotovost, ali nije došlo do njihovog angažovanja. U Beogradu je Biljana Pekušić. Biljana, kakva su politička reagovanja u Srbiji? Oštra reagovanja iz Srbije na današnje događaje na Kosovu čulo su se od strane predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, potpredsjednika vlade Ivice Dačića i direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Također iz Moskve je stiglo oštro reagovanje zbog, kako je rečeno, provokativne politike vrhuške kosovskih Albanaca i zbog toga što su u današnjoj akciji uhapšena i dvojica ruskih pripadnika snaga Ujedinjenih nacija, odnosno UNMIK-a, od kojih je jedan, kako Moskva kaže, diplomata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u više navrata ponovio da je svrha današnje akcije kosovskih snaga policije bila da zastraše Srbe na Kosovu i da ih time nateraju da se isele iz svojih kuća, dakle sa Kosova i Metohije, ali da će reakcije Srbije biti veoma odmerene zbog toga što je, kako je rekao, Srbiji najvažnije da sačuva mir i stabilnost skoro po svaku cenu. Vučić je također naglasio da, iako je kao vrhovni komandant podigao borbenu gotovost vojske i policije na najviši nivo, da ni jednog trenutka nije rekao da će Srbija vojno reagovati ukoliko dođe do eskalacije sukoba na severu Kosova i Metohije, već da je rekao da će Srbija umeti da zaštiti svoj narod na Kosovu i Metohiji. Da pogledamo prilog o tome šta se danas na Kosovu dešavalo. Nakon 5 sati napetosti na sjeveru Kosova, ROSU se povukao, a situacija se smirila. Put od Zubinog potoka ka Mitrovici je prohodan, iako je saobraćaj otežan zbog oborenih stabala i nekoliko vozila koja su izgurana sa kolovoza. Građani su postavljali barikade na nekoliko lokacija, a ROSU je, prema izvještaju srpskih medija, pucao i bacao šok bombe pored puta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zbog upada jedinica ROSU naredio je stanje pune borbene gotovosti. Naša vojska, ukoliko dođe do bilo kakvog ozbiljnijeg ugrožavanja poretka i života ljudi na severu Kosova i Metohije, zaštitit će naš narod. Kosovski predsjednik Hašim Tači za tamošnje medije izjavio je da je uhapšeno više zvaničnika i građana različitih nacionalnosti, te da se radi o policijskoj akciji usmjerenoj protiv organizovanog kriminala. Vučić je odgovorio da dobro zna da sa vojskom neće moći na Kosovo. Premijer Ramuš Haradinaj poručio je da se radi o sprovođenju zakona. Po nalogu tužioca trenutno se provodi policijska operacija na cijelom Kosovu usmjerena na osobe uključene u krijumčarenje, organizovani kriminal i druga krivična djela. Neki od uhapšenih su carinici, policajci, ali i obični građani. Operacija je također uspješno provedena u općinama na sjeveru Kosova. Iz kabineta predsjednika Srbije saopšteno je da je zatražio od zapadnih političkih centara da obuzdaju Prištinu i da se od Rusije i Kine očekuje pomoć i podrška. Iz Evropske unije stigla je poruka da sve aktivnosti kosovske policije moraju biti sprovedene u skladu sa zakonom. Predsjednik Vučić je danas veći deo dana proveo u zgradi Skupštine Srbije koja se nalazi iza nas i u kojoj se i juče i danas održavala sednica na kojoj je državni vrh Srbije podnosio izveštaj o dosadašnjim pregovorima Beograda i Prištine. Vučić je danas rekao da je još pre mjesec dana, odnosno početkom maja mjeseca, imao obaveštajne podatke o tome da će se ovakva akcija kosovskih snaga policije dogoditi, da je o tome obavestio i na
NATO alijansu i Evropsku uniju, ali da oni tim povodom ništa nisu preduzeli da bi to sprečili, a u toku današnjeg dana u razgovoru sa njim preneo je da su mu rekli da Srbija treba da sačuva mir i strpljenje, što je on nazvao licemernim. Oštro je danas iz Srbije reagovao i potpredsjednik vlade Ivica Dačić, koji je obavestio međunarodne zvaničnike o tome da je u akciji kosovske policije, kako je rekao, bilo nasilja, a na tomu je iz Prištine odgovoreno da će i Ivica Dačić biti uhapšen ukoliko bi došao na Kosovo, jer, kako je Priština kazala po briselskom sporazumu, posete zvaničnika moguće su samo uz odobrenje kosovskih vlasti. Ono što je važno, to je da je u ovim momentima na Kosovu posle današnjeg burnog dana mirno, a Srbi sa severa Kosova i Metohije najavili su za sutra otpočinjanje mirnih protesta protiv, kako su kazali, agresivne politike koju vode prištinske vlasti. Studio. Iz Beograda se javila Biljana Pekušić. Bivši komesar Unsko-Sanskog kantona Ramo Brkić uhapšen je u Sloveniji, potvrđeno iz Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine. Brkić je, kako navode, uhapšen u subotu, a u toku je provođenje procedure za njegovo izručenje. Za Brkićem je, podsjećamo, prije 3 godine Interpol raspisao crvenu potjernicu nakon što je pravosnažno osuđen na 11 godina zatvora zbog odgovornosti za organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima, primanje poklona i drugih oblika koristi, neovlašteni promet opojnim drogama i zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Delegacija Evropske unije u BiH, ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini i OEBS uputili su pismo članovima Visokog sudskog i tužilačkog savjeta u kojem se navodi da je VSTS izradio i usvojio veći broj veoma važnih reformi u 2018. godini. Međunarodna zajednica izrazila je zadovoljstvo tim reformskim naporima. Međutim, u posljednje vrijeme uočene su određene zabrinjavajuće pojave koje negativno utiču na provođenje tih reformi, a vezane su za oblasti podnošenja imovinskih kartona, ocjenjivanje rada te postupak imenovanja sudija i tužilaca. Nadalje, navodi se da se ovakvim postupcima podriva vladavina prava, a upitna bi mogla postati i daljna financijska pomoć. Za sutra su ispred zgrade VSTS-a najavljeni protesti građana na koje je prije nekoliko dana putem društvenih mreža pozvao ministar bezbjednosti Dragan Mektić. Protesti su najavljeni nakon što je predsjednik VSTS-a Milan Tegeltija bio jedan od aktera videosnimka za koji postoji osnova sumnje da je riječ o korupciji. Tegeltija je nakon objavljivanja snimka zatražio ličnu zaštitu od Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, a iz direkcije je saopšteno da oni nisu nadležni da uspostave neposredno fizičko osiguranje predsjedniku VSTS-a. Iz MUP-a kantona Sarajevo potvrđeno je da nema zvanične najave za sutrašnje proteste. Sjednica zajedničkog kolegijuma oba doma parlamenta BiH, na kojoj su između ostalog trebalo da budu razmatrani kriterijumi za izbor zajedničkih komisija i članova stalnih delegacija parlamentarne skupštine, nije održana. Članovi SNSD-a nisu željeli da učestvuju u radu i ponovljen je raniji stav da u radu novog saziva parlamentarne skupštine neće učestvovati dok se ne formira vlast. Nerad parlamentarne skupštine građane svaki dan košta 63.000 maraka. Na današnjoj sjednici trebala je biti imenovana delegacija naše zemlje za parlamentarnu skupštinu Savjeta Evrope. Mislim da još uvijek postoji mogućnost da se to uradi do 24. juna, kada je rok, jel? Ali evo, ako uspijem riješiti taj čvor koji je vezan za aktivaciju, odnosno za slanje prvoga nacionalnog plana. Očekuje se od sviju, mi smo imali sad jedan tu razgovor, da naprave neki kompromis. Nakon sutrašnje sjednice Odbora Europskog parlamenta za spoljne poslove, kada će biti predstavljen ovogodišnji paket proširenja Europske unije, trebalo bi biti poznato i mišljenje Europske komisije o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine. U međuvremenu, Savjet ministara BiH dostavit će izvještaj Europskom komesaru za proširenje Johannesu Hahnu o stepenu realizacije mjera iz reformske agende. Tu će biti vrlo jasno definisano ono što Bosna i Hercegovina je uradila do sada i što treba uraditi u budućim koracima u kontekstu punopravnog članstva u Evropskoj uniji. A odluku o, to će znači sadržavati mišljenje. A odluku o kandidatskom statusu nju donosi Vijeće Evropske unije. Ono što je ključni problem jeste da ovi neki ozbiljne stvari nisu implementirane. Znači nije implementirana smanjenje javne administracije, nije implementirana sve oko poslovne klime.
što je bilo u tome, tako da nije olakšan jel, razvoj biznisa. Ono što je implementirano su uglavnom stvari koje su se bavile dodatnim punjenjima budžeta. Očekujem da će Bosna i Hercegovina ove godine dobiti zvaničan status kandidata i da će mišljenje Evropske komisije koje će biti objavljeno sutra biti jasan putokaz što se mora bez odlaganja uraditi u oblasti reformi i jačanja institucija, rekao je ministar inostranih poslova Igor Crnadak na sastanku šefova diplomatija Višegradske grupe i Zapadnog Balkana koji u okviru predsjedavanja Slovačke Višegradskom grupom održan u Bratislavi. Tema sastanka bila je i šta uraditi u regionu u narednom periodu na ubrzanju reformi i procesa proširenja, te kako Evropska unija i Višegradska grupa u tome mogu da pomognu. Ova četvorka je predstavila i svog kandidata za predsjednika Evropske komisije. Mogu da potvrdim da postoji sporazum Višegradske grupe da je Maroš Šefković zajednički kandidat naše grupacije za jednu od najviših pozicija u evropskim strukturama. To je odlična vijest za Slovačku. Smatramo da Maroš ima sve preduslove za takvu poziciju. Njemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik Emmanuel Macron nisu se večeras usaglasili o tome ko će biti novi šef Evropske komisije. Diplomate navodi da je Merkelova bila zaprepašćena Macronovim odbijanjem Manfreda Webera, kandidata kojeg Berlin priželjkuje na poziciji predsjednika Evropske komisije. Iako su u mnogim pitanjima nesporno saglasni njemačka kancelarka i francuski predsjednik o mehanizmu biranja predsjednika Evropske komisije, nisu na istom fonu. Za Macrona je najbolje rješenje da se treba birati većinom glasova zastupnika Evropskog parlamenta, jer kako tvrdi, slika tog tijela nije više ista. Idemo u novu fazu evropske avanture. Prvi put od postojanja Evropskog parlamenta nema većine sa dvije stranke, pa postoji potreba za izgradnjom nečeg drugog, novog projekta koji je slika onoga što Evropljani žele. Merkel je kategorično za to da na toj poziciji bude vodeći kandidat iz stranke koja je osvojila najviše mandata za Evropski parlament. U ovom slučaju to je Evropska narodna stranka koja je osvojila najveći broj mandata, 179. Njen čelnik Manfred Weber je najozbiljniji pretendent za poziciju predsjednika Evropske komisije i za njega Merkel otvoreno lobira. Ova rasprava će biti za opću dobrobit. Kao kancelarka Velike koalicije u Njemačkoj mogu reći da svi partneri podržavaju ideju vodećih kandidata. Vidim da to podržava i većina frakcija. Mi u Velikoj koaliciji podržavamo Manfreda Webera. On ima ambiciozne planove, zalaže se za promjene i želi novi zamah u evropskom bloku. Iako njegova Evropska narodna stranka, bez obzira na to što je ostala najbrojnija, nema dovoljno mandata za vladajuću većinu. Pa Evropska narodna stranka ne slavi pobjedu. Izgubili smo mjesta, ali smo ostali najveća politička porodica u Evropskoj uniji. To znači da imamo demokratski mandat za budućnost procesa u Evropskoj uniji. To ljudi očekuju od nas, ne naše diskusije, nego plan koji imamo za narednih 5 godina. Evropski parlament zasjeda već u junu, do tada čelnici Unije trebaju naći rješenje, ali i razmotriti kandidate za pozicije drugih tijela, poput predsjednika Evropskog vijeća i Evropske centralne banke. Dok čelnici Evropske unije razmatraju prijedloge kandidata za predsjednika Evropske komisije, u Briselu ispred institucija Evropske unije protesti stotina antifašista. Protest je uslijedio 2 dana nakon izbora za Evropski parlament, na kojima su populisti i stranke desnice nezapamćeno dobro prošle. Demonstranti kažu da je fašizam sve očitiji, kao i, kako tvrde, pritisak nacionalista u Evropi. Prijevremeni parlamentarni izbori u Grčkoj mogli bi biti održani 7. jula umjesto 30. juna kako je ranije bilo najavljeno, s obzirom na to da je velika većina biračkih mjesta u školama gdje će biti prijemni ispiti. Nakon poraza vladajuće stranke Siriza na prošlonedjeljnim izborima za Europski parlament, premijer Aleksis Cipras je najavio da će tražiti od grčkog predsjednika da raspiše vanredne parlamentarne izbore nakon drugog kruga lokalnih izbora koji će se održati naredne sedmice. Austrijski predsjednik Alexander van der Bellen formalno je raspustio vladu dan nakon što je parlament izglasao nepovjerenje kancelaru Sebastianu Kurzu. Austrijska vlada zapala je u krizu nakon korupcionog skandala sa sad već bivšim vicekancelarom Heinzom Christianom Stracheom, zbog čega je Kurz raskinuo vladajuću koaliciju i zatražio vanredne parlamentarne izbore. Austrijski predsjednik bi sljedeće nedjelje trebalo da imenuje privremenu vladu koju će voditi do izbora. Dok ta vlada ne bude formirana, on je privremeno zadržao iste ministre u kabinetu, dok će dužnost kancelara obavljati dosadašnji i njegov zamjenik, a ujedno je ministar financija Hartwig Leger.
A u nastavku dnevnika još saznajte. Koji su izazovi tržišta rada u Federaciji Bosne i Hercegovine? Koje manifestacije ovog ljeta očekuju Mostarci i posjetioce grada na Neretvi? Manjak kvalifikovane radne snage, sve veći odlazak radnika svih profila iz naše zemlje, neusklađenost tržišta rada sa obrazovnim sistemom, teme su o kojima se razgovaralo na konferenciji Izazovi tržišta rada 2019, koju je organizovao Federalni zavod za zapošljavanje. Zbog sve većeg odlaska mladih ljudi iz zemlje, pored manjka visoko kvalifikovane radne snage, pojavio se i nedostatak trgovaca, ugostitelja i magazinskih radnika. Rješenje je, tvrde nadležni, u strateškom pristupu problemu. Sada se počinje pojavljivati problem i kod kadrova koji nisu tako profilisani i ne zahtijevaju toliku stručnost kao što je recimo ugostiteljstvo, trgovina, građevina. Oni koji se traže ne mogu se naći, tu se pojavljuje problem neusklađenosti obrazovnog sustava sa potrebama na tržištu rada. Potrebno je strateški princip i pristup rješavanju kompletne reforme tržišta rada. U okviru ingerencije ministarstva donijet je vlada, odnosno parlament je konkretno donio zakon o radu, zakon izmjena dopunama zakon o radu. Prava djece koja su u riziku od razdvajanja od porodica, djeca bez roditeljskog staranja kao i ona sa poteškoćama u razvoju, trebaju imati ista prava kao i sva druga djeca u BiH. Ovo su teme koje su bile u fokusu završne konferencije programa Transformacija institucija za zbrinjavanje djece i prevencija razdvajanja porodica u Sarajevu. Konferencija je ujedno i prilika da svi učesnici zajednički promovišu poruku da porodica nije privilegija, nego pravo svakog djeteta. Na ovoj konferenciji se govorilo o konkretnim preporukama, iskustvima i kompletnom uspjehu koji je postignut u realizaciji projekta, ali i daljim preporukama vezanim za unapređenje sistema skrbi. Naime, u Bosni i Hercegovini je donesen zakon o hraniteljstvu i na osnovu toga zakona pružen je alternativni model staranja o djeci, a osnovno načelo UNICEF-a jeste da niti jedno dijete mlađe od 3 godine ne smije biti smješteno u instituciji. Biti hranitelj to je nešto posebno, jednostavno mene hraniteljstvo ispunjava, sva ta neka praznina koja se desi u meni, u mom životu, ta djevojka, ta djevojčica mene ispuni, toliko se ona trudi. Financiranje javnih medijskih servisa Zapadnog Balkana tema je međunarodne konferencije koja se održava u Sarajevu u okviru regionalnog projekta podrške javnim medijskim servisima na Zapadnom Balkanu koji financira Evropska unija. Nakon 5 skupova u Beogradu, Podgorici, Prištini, Tirani i Sarajevu trebao bi biti predstavljeni dokument sa zajedničkim principima financiranja javnih servisa. Mi smo dali puno preporuka i to je proces dijaloga, proces razumijevanja i stvarno support, potkrepa javnim servisima. To je zadatak čitavog društva, ne samo političarima, no i čitavog društva da pružaju podršku javni servis. U ovom momentu imamo dva različita načina prikupljanja RTV takse u dva bosansko-hercegovačka entiteta. Ono što zaista jeste problem je što ne postoji, dakle, jedinstven način prikupljanja i ja se nadam da će nakon što vlast bude formirana to biti jedna od glavnih tačaka na dnevnom redu prije svega Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Pod pokroviteljstvom kraljevske porodice Saudijske Arabije, a organizaciji Lige muslimanskog svijeta, u Meki se održava konferencija koja za cilj ima da približi svijetu islamske vrijednosti i da ukaže na značaj suživota. Na konferenciji će biti predstavljena povelja Mekije časne, kojom se pored ostalog poziva na poštovanje ljudskih i prava manjina. U Meki je naš kolega Amir Džidić. Konferencija pod nazivom Vrijednosti srednjeg puta i umjerenosti u Kur'anu i Sunnetu koja se održava u Meki okupila je više od 1400 učesnika iz 127 zemalja svijeta.
Dakle, ovu konferenciju organizira Rabita, Liga muslimanskog svijeta, a njen je značaj neizmjerno velik za sve zemlje koje su, dakle, muslimanske, a i one zemlje u kojima žive muslimani. Evo što nam je o tome rekao, dakle, predsjednik ureda Lige muslimanskog svijeta Rabite za regiju Balkana. Učeni ljudi iz cijelog svijeta ujedinjeni su ovdje oko ideje da je ova vjera vjera umjerenosti i srednjeg puta. Islam ne poznaje ekstremizam i suprotstavlja se terorizmu i propagira mir, ljubav i dijalog između religija. Karakteristika ove konferencije je obznanjivanje povelje Mekke časne, a mnogi su već kazali da se radi o historijskom dokumentu veoma bitnom za odnose u svijetu. Evo kako je, dakle, ovu povelju za naš program prokomentarisao bivši reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Mustafa Cerić. Tema ili glavno fokus će biti na širenju, ja ne bih rekao umjerenost, umjerenog islama, već inkluzivnog poimanja vjere u smislu da se nikoga ne smije markirati na način da se osjeća nepoželjnim u zajednici, u vjeri koja je većinska bilo gdje. Ova konferencija imaće veliki značaj svakako za zemlje Balkana, odnosno za naš region. Zbog toga i ne čudi što ovoj konferenciji prisustvuju apsolutno svi vjerski autoriteti, dakle, kada je riječ o islamu iz našeg regiona, iz Srbije, iz Hrvatske i naravno Bosne i Hercegovine. Toliko, dakle, za ovo naše uključenje, a svakako više pojedinosti o ovoj konferenciji donosit ćemo i narednih dana. Eto, kolega Amir Đidić. Interakademija Mostar Summer Fest, godišnjica obnove Starog mosta i Mostarsko ljeto. Neke su odmah tradicionalnih manifestacija koje i ovog ljeta očekuju Mostarci i posjetioce grada na Neretvi. Dio ljetnih manifestacija koje grad Mostar organizuje ili sufinansira predstavilo je Odjeljenje za društvene djelatnosti. Već sutra Mostar će postati središta likovnih izbivanja kroz regionalnu konferenciju Interakademije, gdje će se predstaviti sa svojim radovima 18 nastavnika, odnosno umjetnika sa ovih visokoškolskih likovnih institucija iz Širokog Brijega, Trebinja, Sarajeva, Banja Luke, Beograda, Novog Sada, Cetinja, Zagreba i Rijeke. Ove godine obilježava se i 15. obljetnica obnove Staroga mosta. Posjetitelje će zabavljati Željko Bebek, kojem će uvertira biti simfonijski orkestar i Mostar rock škola. Gdje ćemo nekih sat i po prije svirati poznate pjesme od Indeksa, Čolića, Bijelog dugmeta, kao uvertira za Bebekov nastup. Mostar je dugo godina radio i postavio kulturnu strategiju, te ušao u finale Europske prijestolnice kulture, za što je zaslužna sinergija i zajednički rad kulturnih i gradskih institucija. Podržavamo vrijedne ljude koji kreiraju kulturni život grada. Želimo sve naše događaje podići na jednu višu razinu i kvalitativno, ali dakle i u smislu rada sa publikom, pa u ovome smjeru ide i ova današnja konferencija gdje mi želimo pokazati, znači, grad podržava te gradske manifestacije, ljude kulture koje rade i događaje koji su postaju tradicionalni. Ljubitelje bluza ovoga ljeta očekuje i Mostar Blues i Rock Festival. Oni koji vole umjetnost mogu sudjelovati u Interakademiji ili Street Artu. Organizirani su i susreti prijateljstva, a simfonijski orkestar se samo u lipnju predstavlja kroz tri velika koncerta klasične glazbe. Ono što se s nestrpljenjem očekuje je i lipanjski trodnevni Mostar Summerfest, koji će ugostiti više od 30 izvođača. Organizatori kažu Mostar s ponosom može nositi titulu Europske prijestolnice kulture 2024. godine. To je sve u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Laku noć.